Nezavisni sindikat policije nastavio je danas štrajk zahtevajući poboljšanje materijalnog položaja policajaca i radnika Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, a u sindikatu navode da je odziv povećan. Štrajk započet juče nastavljamo i sve se više kolega pridružuje. Podržava nas i sve više članova drugih sindikata, rekao je agenciji Beta, predsjednik sindikata Velimir Barbulov. On je dodao i da očekuje poziv iz Ministarstva unutrašnjih poslova na sastanak sa ministrom Ivicom Dačićem. Osnovni zahtevi sindikata su isplata za ostalih putnih troškova, dnevnica i jubilarnih nagrada, kao i striktna primjena posebnog kolektivnog ugovora za policijske službenike. Štrajk je počeo juče ujutru, a organizovan je uz poštovanje minimuma procesa rada, odnosno policajci koji štrajkuju, obavljaju samo hitne intervencije i izdaju se dokumenta u urgentnim slučajevima. Sukob interesa, opstrukcija suđenja, nepoštovanje zakona, dokaza, kao i odnos prema tužiocima, odnosno radnicima Severa, jednom rečju neefikasnost suda, glavni je razlog što su predstavnici Udruženja građana Solidarnost pred sudom u Subotici pozvali državne organe da reaguju. Akcijom U ime naroda sudite po zakonu, predstavnici Solidarnosti napomenuli su da smatraju da sudovi u Subotici, kao i apelacioni sud u Novom Sadu, nisu nezavisni, odnosno da su zavisni od sprege tajkuna i političara, što ilustruje podatak da za 9 godina od tužbi 1100 radnika Severa donete su samo dve pravosnažne presude. Pomenuto je da su predstavnici oštećenih radnika posle 9 godina prvi put primljeni na razgovor kod predsjednice suda, a da su predstavnici tužene strane tu priliku dobili ranije. Idemo redom. 10. novembra ove godine mi smo imali jedan protest na Trgu slobode sa početkom u 12 sati i nakon toga smo imali protestni marš do suda. Idući dan su predati zahtevi Višem sudu Subotici, Osnovnom sudu Subotici i Osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici. Do sada dobili smo odgovor od gospodina Molnar Ferenca, koji je napisao da vrši se kontrola rada Osnovnog suda i kad se radi o broju tužbi, 699 tužbi radnika Severa ima na sudu. Ovdje odmah moramo reći da taj podatak odmah nije tačan. Naš podatak je tačan da je to 1100 tužbi ima na sudu. Znači, odgovor delimično je tačan kad se radi o Višem sudu. Kad se radi o Osnovnom javnom tužilaštvu, mi smo bili kod gospodina Ranko Branislava, kod osnovnog tužioca koji nas je primio i kojem smo predali, znači tužilaštvu smo predali dve naše dopune krivičnih prijava. I tu naglašavam da sa konkretnim dokazima, imenima počinalaca nezakonitih dela koji su počinjeni za vreme, pred i za vreme privatizacije Severa, koji su faktički doveli do urušavanja i do pljačke Severa i do toga da su 2000 radnika gurnuti u bedu i na ulicu u Subotici. Kad se radi o Ministarstvu unutrašnjih poslova, njima smo također podnijeli ova dokumenta i do sada imamo informaciju na osnovu razgovora sa njima, s odgovornim ljudima iz MUP-a, da se radi na osnovu naših krivičnih prijava, a također imamo i ljude koji su već bili zvati na razgovor i tako dalje. Donete su također i dve presude u korist radnika, ali veoma kontradiktorne, jer su dve radnice sa sličnim opisom posla dobile 4, odnosno 35.000 dinara nadoknade. Zbog takve odluke koja je donešena 2009. godine, u razgovoru sa gospodinom Tubac Rozaljom, kao osnovni sud je imao problema prilikom donošenja odluka, ali za te dve godine ni apelacioni sud u Novom Sadu nije usaglasio svoje kriterijume, nije se po tome izjasnio i ne rekao zašto su te presude tako različite. Drugo, to je poslužilo sudijama verovatno osnovnog suda da otežu sa presuđivanjem, jer eto, apelacioni sud donio takve odluke, pa šta ćemo sad? Mislim da je ovako ponašanje pre svega apelacionog suda u Novom Sadu skandalozno, a mislim da je i Osnovni sud u Subotici, ako već imao dilemu oko presuđivanja, mora to da raščisti sa apelacionim sudom. U razgovoru sa Tumbas Razredom, predsjednicom Osnovnog suda, dobili smo informaciju da neka se radnici ne iznenade ako te nadoknade ne budu baš bile onolike koliko očekuju. Takvu sličnu informaciju dobili smo od Save Mitrovića iz ATB Severa pre dva mjeseca. Šta to znači? Da li to znači da su se neke sudije u Osnovnom sudu dogovorili kako će da presuđuju? Da li to znači da je privilegovan tuženi i da će sud presuditi tako da te iznosi budu minimalni? Da li to znači? Ili će se
ta nadoknada računati prema načinu na koji je obračunata zarada, odnosno razlika zarade u Severu. Takođe, datum privatizacije Severa po solidarnosti je 2010. godina, a ne 2005. kako to tumači sud. Optužbe za odugovlačenje procesa ilustrovao je Ivica Mamužić, koji je naveo prošlonedeljna odlaganja, obaveštenja koja su stizala danima kasnije, a ta situacija se ponavlja prema njemu već godinama. Zbog svega ovoga, neke sudije će morati da odgovaraju za nezakonite presude, kao i političari, počevši od Draškovića, Dinkića i Bubala, pa do Pastora, Kase, Kerna i svih ostalih u raznim garniturama vlasti koje smatraju odgovornima za deindustrializaciju Subotice. Na osnovu svega što ste ovdje danas čuli, mi iz Udruženja građana Subotice Solidarno zahtijemo od Visokog savjeta sudstva, Ministarstva pravosuđa Republike Srbije i Skupštine Republike Srbije da razreši dužnosti predsjednicu Osnovnog suda Subotici Tumbas Rozaliju, sudije Rajkovi Dragicu i još ćemo tu na ovaj spisak dodati jedan broj sudija koji su postupići sudije u ovom predmetu, a kao što je Vanja rekao, mi možemo i izuzimamo iz ovog spiska, da tako kažem, i našeg zahteva sudije Korinu Lečić i Petri Kjelenu. Također tražimo i razrešenje predsjednika Apelacionog suda u Novom Sadu, gospodina Nadriljanskog. Zahtevi, obrazloženje za ovaj naš zahtev su jasni i već ste ih čuli. Znači, ovde, kao što vidimo na tabli, 9 godina, 7 godina, to je već prošlo, znači već je oko 9, 1100 tužbi radnika Severa, samo dve pravosnažne presude, kakav je to sud u Subotici, a isto tako i kakav je to Apelacioni sud u Novom Sadu. Guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić izjavio je juče da Centralna banka očekuje snažan pad inflacije u prvom tromesečju naredne godine i njeno vraćanje u predviđene granice. Nakon toga inflacija bi trebalo da ostane na niskom nivou u najvećoj meri zbog niske agregatne tražnje, nastavka pada inflacionih očekivanja i stabilnosti cena hrane, rekao je Šoškić na konferenciji za novinare. On je podsjetio da je Narodna banka Srbije, reagujući na opadajuće inflatorne pritiske, od juna više puta snižavala referentnu kamatnu stopu za ukupno 275 baznih poena, tako da ona sada iznosi 9,75%. Dalje snižavanje referentne kamatne stope zavisit će od ostvarivanja rizika, pre svega u međunarodnom okruženju i u oblasti fiskalne politike i njihovog uticaja na inflaciju, istakao je Šoškić. Guverner je ukazao da je industrijska proizvodnja u oktobru pala za 2% i da je u odnosu na maj, kada je bio najveći rast, manja za 7%. Nova poreska procedura mogla bi radnike, kojima se ne plaćaju doprinosi, da ostavi i bez primanja. Od naredne godine poslodavac će moći da isplati zarade samo ako plati i poreze i doprinose. Zaradu bez kašnjenja trenutno isplaćuje svega petina poslodavaca, a sa druge strane čak 41% preduzeća sa platom kasni 3 i više meseci. Statistika bi uskoro mogla da bude i gora, i to ne samo zbog krize, već i izmena zakona o poreskom postupku, koji će onemogućiti da firme isplaćuju plate ukoliko istovremeno ne izmire i poreze i doprinose na zarade. Banke će od nove godine kontrolisati da li je poslodavac izmirio sve obaveze. Ako nije, neće moći da isplati zarade, kaže za Novosti Miodrag Đidić, državni sekretar u Ministarstvu financija. Firme trenutno duguju čak 317 milijardi dinara na ime ovih obaveza, a kada se tome dodaju i neplaćeni porezi, dug je najmanje 500 milijardi dinara. Postoji opasnost da poslodavci zakoče sa isplatom plata, ali oni koji ne isplaćaju doprinose podležu i drugoj vrsti odgovornosti, objašnjava Đidić. Juče je ponovo formirana odbornička grupa Ujedinjeni regioni Srbije, koju čine odbornici G17+, Hrvojka Stantić i Homolja Levente, kao i odbornik Bunjevačke stranke Vojvodine Branko Francišković. Odbornička grupa Ujedinjenih regiona Srbije rasformirana je na prošloj sednici Skupštine, nakon što je više odbornika napustilo političku stranku G17+, i formiralo novu odborničku grupu pod imenom Za evropsku Suboticu. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije održao je konferenciju za štampu na temu učešća Socijalističke partije na ponovljenim izborima za mesne zajednice Bajmok, Mišićevo, Peščara i Kelebija. Socijalistička partija Subotice je izašla na ove ponovljene izbore za mesne zajednice u sve četiri mesne zajednice u kojima su održani izbori. Izašli smo samostalno kao socijalistička partija u tri mesne zajednice, a u jednoj smo bili u sastavu koalicije.
Ovi izbori su za našu partiju, a i za sve druge, bili praktično jedna dobra prilika da se napravi provera rejtinga naših stranaka na lokalnom nivou, kako stojimo u ovom momentu, a isto tako i provera funkcionisanja naših organizacija na terenu. U ovom smislu je naročito bila interesantna mesna zajednica Bajmok i izbori u toj mesnoj zajednici. Razlog je taj što je to jedna velika mesna zajednica koja otprilike ima stanovnika koliko, recimo, u Srbiji neke varošice i neke opštine sa jedne strane, a sa druge strane ima jedan više nacionalni sastav, tako da ona sticajem okolnosti ispada kao jedan reprezentativni uzorak za čitavu Suboticu, za čitavo područje opštine Subotica. Zato su izbori u Bajmoku bili naročito interesantni i sve su se stranke koje su učestvovale na izborima trudile da tu, znači u toj mesnoj zajednici, provere svoj rejting i svoje stanje, i to je u stvari i razlog što je i u Bajmoku, a i u ovim drugim mesnim zajednicama izlaznost bila neuobičajeno velika za ovu vrstu izbora koji se smatraju manje važnim, jeli, kao što su izbori, znači, za mesne zajednice. Uglavnom, ovoga puta, kažem, to nije bio slučaj, izlaznost je bila velika, neuobičajeno velika u sve četiri mesne zajednice. Kada je u pitanju Socijalistička partija, mi smo od te četiri mesne zajednice ušli u sastave skupština mesnih zajednica u sve četiri. Tamo gde nismo izašli samostalno, to je u Mišićevu, bili smo nosioci koalicije i ta koalicija je pobedila i imaće vlast u mesnoj zajednici Mišićevo. Dok u ostale tri mesne zajednice, znači Bajmok, Dudova Šuma i Kelebija, smo imali svoje predstavnike na izborima, i to u tom broju da smo u Bajmoku osvojili dva mesta u Skupštini mesne zajednice, u Peščari smo osvojili jedno, a na Kelebiji isto tako imamo jednog predstavnika Socijalističke partije u Skupštini mesne zajednice. Moram reći, ponoviti onaj stav koji mi uvek iznosimo, da mi nismo zadovoljni sa izbornim zakonom, smatramo da na neki način nije dobro da se na izborima za mesne zajednice pojavljuju partijske liste. Mi smo nekog mišljenja, kao dugogodišnji aktivisti, da u mesnim zajednicama treba da komšija bira komšiju, shodno tome koliko je taj komšija ugledan, pošten i sposoban, a nikako da nam dođu lideri iz centrala. Nemamo razloga za neko veliko slavlje, mi mislimo da je ovo realan rezultat i da smo čak i mogli više i da ćemo to na izborima koji dolaze sigurno i pokazati. Agrobiznis projekat USAID-a namenjen ženama sprovodit će se u narednoj godini i na teritoriji Subotice putem izvođenja obuke i kasnije finansiranjem biznis planova. Od prijavljenih biznis planova bit će odabrano njih pet koje će grad finansirati, dok će svim ostalim učesnicima projekta biti obezbeđena dalja pomoć USAID-a. Memorandum o razumevanju potpisali su gradonačelnik Saša Vučinić i predstavnik USAID-a Lou Ferrow. Program we're introducing today, which is a program to assist rural women become agribusiness entrepreneurs, because there is an absence of such assistance typically in Serbia. Razlog zbog čega smo mi započeli ovaj program koji u suštini pomaže da žene koje se već bave agrobiznisom i postanu preduzetnice u agrobiznisu, jeste taj što smo prepoznali da jasna ovakva inicijativa ne postoji na prostorima teritorije Srbije. And for all of us who are interested in development, economic development, this is a very important topic, because if you look at the history, the economic history around the world, there is no advanced country where women do not fully participate in the economy. I za sve vas koji se delimično razumete u ekonomiju, prosto bih da naglasim da gledano istorijski ni u jednoj zemlji nije bilo pravog ekonomskog razvoja dok se žene nisu u potpunosti uključile. Drugi deo te razvojne priče se zapravo odnosi na to da je naš zadatak i da je potrebno da se jako malo uloži u ljude preduzetnike,
u ovom slučaju preduzetnice, koje će na najefektivniji i najjeftiniji način svojim ličnim doprinosom doprineti i generalnom razvoju ekonomije. Projekat Žene preduzetnice u agrobiznisu postoji u Srbiji više od godinu dana i osim što je probudio interesovanje velikog broja žena, uspešno je realizovan u 15 opština, a paralelno sa projektom u Subotici realizovaće se projekti u Raškoj oblasti. Ceo koncept projekta je upravo takav, dakle, da sa jedne strane pružimo edukaciju, mogućnost da žene dođu do kvalitetnih biznis projekata, do dobrih poslovnih ideja kada je njihovo okruženje u pitanju, sa jedne strane, a sa druge strane da svo to znanje ne bude uzaludno i da grad pruži garancije da će nekoliko najboljih projekata dobiti i jasnu finansijsku podršku. Sa druge strane, USAID se obavezuje da će i one koji su prošli obuku, a ne dobiju putem konkursa šansu za finansiranje, podržavati i dalje, jer njihovi programi će sigurno biti urađeni u skladu sa svim merilima koja su potrebna i kada se tiče izvora financija iz drugih izvora, dakle, da li je to banka, da li su neki drugi fondovi. I siguran sam da će zapravo sve žene koje budu uključene u ovaj projekat imati jednake šanse za uspeh u svojim poslovnim idejama. Program traje oko 2 meseca i podrazumevaće obuku zainteresovanih žena u izradi biznis plana koji će sprovoditi USAID. Dinamika procesa bit će određena do kraja godine, a program će početi krajem januara. Program je namijenjen ženama koje imaju iskustvo u oblasti agrobiznisa i 5 odabranih biznis planova dobit će stručnu i finansijsku pomoć do kraja trajanja projekta, a to je septembar 2012. godine. Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine uputio je saopštenje u kojem obaveštava javnost da će odbiti sve sporazume sa bilo kojom od lokalnih samouprava koja rok za isplatu jubilarnih nagrada za 2009. i 2010. godinu translatuje u 2012. i da će za svoje članove pružiti svu pravnu i drugu pomoć u ostvarivanju svojih prava putem suda. U ovom sindikatu naglašavaju da nemaju nameru da popuste, jer bi time amnestirali lokalne samouprave da i dalje krše zakon u inače nepodnošljivom moru bez zakonja i nasilja kome su izloženi srpski učitelji i drugi javni delatnici. Na centralnom gradskom objektu vodosnadbevanja vodozahvatu 1 danas je predstavljen pilot projekat biološkog prečišćavanja vode bez upotrebe hemikalija, odnosno ADART tehnologijom. Ovaj projekat započet je protekle godine, a na njemu se radilo tokom godinu dana i završen je veoma uspešno. Kroz partnerstvo sa najvećim holandskim vodovodom Vitenseom, a pod pokroviteljstvom UNESCO-a i IHV instituta u Delftu i drugih partnera, u našem vodovodu šire svoje znanja o biološkom prečišćavanju vode. Suština novog načina prečišćavanja vode jeste da se ono vrši bez upotrebe hemikalija, kroz posebne filtere, potpuno biološki, a proces je mnogo efikasniji i jeftiniji. U skladu sa osnovnom delatnošću našeg preduzeća, naša je obaveza da pratimo tehnološki razvoj i u tom smislu i to onaj, naročito razvoj onih tehnologija, da kažem, koje su čiste i zdrave. To naravno ima za posljedicu podizanje i kvaliteta nivoa naših usluga prema potrošačima, razvoj u pogledu zaštite životne sredine, ali naravno ima i za posljedicu uštedu u tretmanu, konkretno na ovom pilot projektu, u tretmanu sirove vode koju prerađujemo za pijaću vodu. U skladu sa tim, prošle godine u novembru mesecu instalirali smo ovaj pilot projekat koji prerađuje sirovu vodu koja, kao što je poznato, sadrži arsen, gvožđe i amonijak na jedan nov biološki način bez upotrebe hemikalija. Subotice. Des projekt? Ovaj projekat nazvan ASREM Srbija, koji je bio aktivan tokom ove godine. Thank all the engineers. Želim da zahvalim svim inženjerima and business policy i poslovnoj politici. And especially, a posebno, thanks to the manager, zahvaljujem direktorici gospođe Pečić, has succeeded, jer ova tehnologija je uspešna i odobrena, and it is accepted, prihvaćena, and it gives a great result, i dala nam je odlične rezultate. Pa, ova tehnologija se zasniva na jednom novom prilazu problemu, znači savremenih nanotehnologija, i suština nje je da prihvati
arsen na određene filterske ispune, a prethodno sistemom aeracije se uklone gvožđe i amonijak. To je na jednom biološkom filteru. Gvožđe i amonijak se kasnije ispiraju, ono što je direktorica rekla, tretiraju dalje na našem prečistaču, a arsen koji je razdvojen na prvom filteru, znači biološkom, on se veže za tu svoju podlogu i povremeno se radi regeneracija, odnosno cementiranje na tim filterskim ispunama da bi se stvorio novi početak i novo nanošenje arsena. Otprilike mesec do dva se radi ispiranje, znači može se zamisliti kada se na godini dana 10 ili 12 puta operu filteri, kolika je ušteda vode za pranje. Pere se isključivo čistom vodom, znači tu je određena smanjenje potrošnje vode. Taj sistem apsorpcije je novijeg datuma i kao takav je u vodovodu zaživeo. Ključ ove tehnologije je da u toku filtriranja nema upotrebe hemikalija, znači isključivo se to odvija određenim procesom, a u toku kasnijeg tretmana mulja postoji mogućnost da mi to još i zarađujemo ne kupujući određeno gvožđe. Kompanija Vitense u saradnji sa Subotičkim vodovodom napravila je sistem za biološko prečišćavanje vode sa kapacitetom od 400 metara kubnih dnevno. Ova fabrika, kako je danas najavljeno, bit će preneta u Bačke vinograde, gde voda sadrži mnogo arsenika, a prenos je najavljen na proleće. Broj ilegalnih migranata je u porastu, što potvrđuje i broj od 9.500 prelazaka u Srbiju u odnosu na 2.500, koliko ih je bilo 2010. Izjavio je direktor policije Milorad Veljović nakon sastanka sa državnim kapetanom mađarske policije Jožefom Hatalom u Subotici. Veljović je rekao da su ilegalni prelasci problem na kom rade policije dve države, kao i da je Srbija težište svog operativnog rada usmerila ka granici sa Makedonijom, odakle stiže najveći broj ilegalnih migranata. Zbog velikog broja izdatih naloga za kupce koji nisu izmirili svoje obaveze za utrošenu električnu energiju, šalteri i blagajne mesnih distribucija će od danas do petka 16. decembra raditi produženo do 17 časova, a u subotu 17. decembra od 9 do 13 časova, kako bi svi oni kojima bude obustavljena isporuka električne energije mogli da plate, prikažu uplatu i na taj način steknu pravo da se ponovo priključe na elektrodistributivnu mrežu. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8.30 do 11.30 u naselju Gornji Tavankut u delu Keceljin kraja. Od 8.30 do 12.30 struje neće biti u delu Senčanskog puta od Senčanske pruge do prečistača, u delu Tuka Ugarnice, kućni brojevi od 42 do 60. Od 9 do 13 časova struje neće biti u Čantaviru u ulicama, deo Maršala Tita između Željezničkog trga i Kanjiške, kraj Bolmanske i Kiš Ferenca od Kanjiške prema Željezničkom trgu, početak Omladinske do 11. oktobra, početak Pionirske do 8. marta i na početku Željezničkog trga do Vetrenjače. U Narodnom pozorištu danas je promovisana nova predstava drame na srpskom jeziku Julije Cezar. Režiju ovog Šekspirovog dela potpisao je Andraš Urban. Što se samog Julija Cezara tiče i Šekspira, nije neophodno sad posebno objašnjavati značaj toga na repertuaru bilo kog pozorišta. Komad koji se bavi previranjima u zemlji, promenom vlasti, zaverenicima, preletačima, ljudima koji su čast na jednoj strani pa vrlo lako pređu na drugu stranu, političkim atentatima i tako dalje. Takođe mislim da nije posebno neophodno objašnjavati koje su reference u odnosu na našu stvarnost i zbog čega bi se to radilo kod nas. Ja sam osjećao tada da od tih tekstova ili od Šekspirovih tekstova bi voleo da se bavim i mogao bi da se bavim tom komadom i što se moje neke kondicije i osjetljivosti tiče u ovom trenutku, a i
neke okolnosti što su prisutni, mislim, što se i ansambla tiče i ovo vreme u kome smo sada. Priča je uvek usmerena na vlast, kako doći do vlasti, koje su moralne osnovice i cela ta priča o pretvaranju, cela ta priča o izdajstvu, ljudskim odnosima, to državno, u stvari političko, naspram tog intimno ljudskog ili ljudsko-etičkog, i sukob tih stvari svakako. Znači, ceo taj ambijent koji se pojavio ili se sastavlja od onog momenta što znamo iz komada Julije Cezar Vilijama Šekspira. Premijera je zakazana za petak 16. decembar sa početkom u 19:30 na sceni Jadran. U predstavi između ostalih igraju Srđan Sekulić, Miloš Stanković, Ferenc Peter, Sanja Moravčić i drugi. Gradsko udruženje penzionera priređuje tradicionalni božićni i novogodišnji koncert mešovitog hora Adagio. Koncert će se održati u petak 16. decembra u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 16 časova. Ulaz je slobodan. Od 20. do 22. decembra subotička publika imaće priliku da se upozna sa likom i delom Bele Lugošija, glumcem koji je svoj profesionalni pozorišni put započeo u Subotici. Dani Bele Lugošija obeležavaju se povodom 70 godina od snimanja horor klasika Drakula, koji će Belu Lugošija zauvek povezati sa ovim kultnim književnim i filmskim likom. Dani Bele Lugošija obuhvataju projekcije njegovih najznačajnijih filmskih ostvarenja, niz tematskih predavanja, izložbe, koncert, predstavu, radionicu za izradu horor maski, te konkurs za savremeni film Jezem, čija će najuspešnija ostvarenja biti nagrađena i također prikazana tokom ovih dana. U okviru Međunarodnog festivala etnološkog filma, koji se do 19. decembra održava u našem gradu, sutra će se u Artibioskupu Aleksandar Livka u terminu od 20 časova prikazivati film Sezona sahrana reditelja Matthewa Lensita iz 2010. godine. Ulaz je slobodan. U bioskopu Eurocinema na Otvorenom univerzitetu sutra se prikazuje film Sva dobra deca. Projekcija počinje u 20 časova, a ulaznica košta 150 dinara. Košarkašica Spartaka u odloženoj utakmici zbog festivala Omladina sinoć u na momente sjajnoj igri postigla je drugu vezanu, a treću ukupnu pobedu u ovogodišnjem prvenstvu prve A ženske košarkaške lige Srbije. Time su nagovestile lepše dane i opstanak u društvu najboljih. U 11 odigranih kola Golubice su posle odlaska Orozovićeve, Kovačevićeve i Vrančićeve imale dosta muka, bile blizu, ali sve do posljednja dva kola gubile su utakmice u nizu. Uprava kluba je učinila napor pa je prvo stigla sjajna Milica Beljanski, a potom su pre dve nedelje ekipi priključene Zorićeva iz Bačke Topole, Povratnica Krička i Stojkovićeva iz Vrbasa. To je popravilo atmosferu u ekipi, pojačalo rad na treninzima i donelo rezultate na terenu. Vezale su Golubice dve pobede i sada rasterećene ulaze u poslednju utakmicu jesenjeg dela prvenstva, a imaće dovoljno vremena da se pripreme za nastavak. Vrlo važna pobeda za dalje nastavak takmičenja. Zaista smo se potrudili da dobijemo prvenstvo zato što smo igrali na našem terenu pred našom publikom, ali je bilo tu te pozitivne treme, ali smo na kraju ipak uspeli zajedničkim snagama da dođemo do pobede. U sinoćnjoj utakmici prvo poluvreme proteklo je u igri u miniserijama jedne i druge ekipe. Sve dok Lozničanke nisu stale u zonu, domaće košarkašice su lako rešavale njihovu odbranu. Zona je bila problem. Početak utakmice obeležila je Vida sa 8 poena, kasnije se razigrala sjajna Milica Beljanski i sa 30 poena do kraja bila opet najzaslužnija za pobedu. 8 asistencija, 6 skokova i 8 faulova napravljenih na njoj bilo je dovoljno za indeks uspešnosti od 39. Njoj uz rame bila je kapitan Jovana Veselinović sa 21 poenom. Kod gošći Marković i Simić po 15, 13 Crvenjadakić i Čirković sa 10 poena bile su bolje od ostalih. U narednom kolu Golubice dočekuju ekipu Beočina i u derbiju Začelja imaju šansu da pobegnu sa dna tabele za 4-5 mesta i dosegnu sredinu. Utakmica se igra u subotu u standardnom terminu u 19:30 časova. Pozivam publiku da nas podrži još većem broju i nadam se da ćemo ostvariti tu četvrtu pobedu, što će biti jako važno da se odlepimo sad na tabele. Vreme sutra, jutro sveže, a tokom dana toplo uz duže sunčane periode. Vetar slab južnim, krajem dana umeren, pritisak u opadanju, minimalna temperatura 1, a maksimalna do 12 stepeni.